Učenici Prinjavorske gimnazije i Srednje muzičke škole Konstantin Babić sa radošću kreću u novi život, prepun planova i želja. Mladost, ljepota i doza zrelosti oslikavali su se Prinjavorskim ulicama, a povod za to bilo je matursko veče đaka ove dvije škole. Maturanti kažu da će im iz srednjoškolskog perioda ostati mnogobrojne uspomene, a roditelji, prijatelji i ostali građani došli su da isprate još jednu generaciju u novo poglavlje života. Po čemu ćeš pamtiti srednju školu? Pa pamtiš po finom druženju, lijepim iskustvima, zabavnim trenucima, što najbitnije. Šta planiraš poslije srednje škole? Pa vjerovatno ću pauzirati jednu godinu, pa ću onda planirati šta ću dalje, ali vjerovatno ću filološki fakultet u Banja Luci. Pa iskreno pamtit ću školovanje i po stvarima koje su se desile u škola i po stvarima koje su se desile van škole u tom periodu. Mislim da mi je ovo jedno lijepo poglavlje života i nadam se da će se u ovom tonu nastaviti dalje. Pa iskreno najviše po prijateljstvu, ali također i po mnogom znanju koji sam stekla tokom sve 4 godine školovanja. Šta planiraš dalje? Programiranje u Banja Luci. Da je Prinjavorska gimnazija odlična osnova za upis bilo kojeg fakulteta, smatra i maturant gimnazije računarsko-informatičkog smjera Jovan Cvijanović. Tokom školovanja u gimnaziji učestvovao na brojnim takmičenjima, a školovanje planira da nastavi u Novom Sadu. Planiram upisivati FTN, Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu, konkretno softversko inženjerstvo. Bio si odličan đak, pretpostavljam dosta nagrada, koliko ti to znači evo sad za upis fakulteta? Dosta znači za upis na fakultet, vrednuje se, imao sam priliku da se takmičim iz programiranja, što jeste ovaj fakultet koji ja upisujem, tako da mnogo znači, imamo odlično uslove za učenje, pogotovo informatike i bilo čega, bilo kakvog developmenta. Školovanje ću pamtiti po lijepim trenucima provedenim sa svojim odjeljenjem, profesorima, cijelim kolektivnom gimnazije Prinjavor. Dalje planiram da se upišem na pravni fakultet u Beogradu. 47. po redu generacija Prinjavorske gimnazije broji ukupno 48 maturanata, budućih akademskih građana. Ova škola sa dugom tradicijom poznata po dobrim učenicima iznjedrila je poznate ljude u svim sferama života. Ponosni na znanje koje profesori pružaju u ovoj obrazovnoj ustanovi, ali i na učenike koji to znanje usvajaju, direktorica gimnazije Dajana Ostojić istakla je da je ovo još jedna u nizu uspješnih generacija koje izlaze iz ove škole. Večeras završava jedno odjeljenje računarsko-informatičkog smjera i jedno odjeljenje društveno-jezičkog smjera. Ovo je jedna jako uspješna generacija koja se istakla svojim radom, rezultatima i upornošću. I vjerujem da će se o njihovim uspjesima tek u budućnosti govoriti, da ćemo o tome slušati. Zajedno sa maturantima gimnazije matursko veče proslavili su i učenici Srednje muzičke škole Konstantin Babić iz Prinjavora. Danas ispraćamo 3. generaciju učenika Srednje muzičke škole. Drago nam je da muzička škola napokon ima, možemo reći, jedan niz lijepih aktivnosti i generacija koje zaista predstavljaju kulturu i umjetnost na pravi način. Ove godine je to jedno odjeljenje u kojem imamo zanimanje muzički izvođač i muzički saradnik. 8 učenika, mi kažemo 8 naših veličanstvenih, zaista su pokazali sjajne rezultate tokom čitave školske godine, ne samo ove, nego i naravno kroz čitavo obrazovanje. Nadamo se da će njihov put dalje biti usmjeren ka novim saznanjima, uspjesima i da ćemo biti u suštini tu podrška za njih i kada nastave dalje. Maturantima gimnazije i Srednje muzičke škole u defileu su se pridružili i najstariji članovi Prinjavorskog vrtića Pčelica, budući prvačići, koji će od septembra druženje i igru u vrtićima zamijeniti školskim klupama.